Poštovane dame i gospodo, eselamu alejkum, dobar dan i dobrodošli na preskonferenciju organiziranu povodom vjersko-kulturne manifestacije Lastavica 2024. Ja sam Edin Kavazović, rukovodilac službe za vjerske poslove i obrazovanje muftijstva Zeničkog. O vjersko-kulturnoj manifestaciji Lastavica 2024, pripremama na realizaciju ove manifestacije i programskim sadržajima, danas će govoriti predsjednik organizacijonog odbora manifestacije Muftija Zenički, Hafiz, profesor dr. Mevludin Efendija Dizdarević i član organizacijonog odbora, glavni imam Međuposlamske zajednice Zenica, magistar Sumedin Efendija Kobilica. Organizator ovogodišnje Lastavice, Muftijstvo Zeničko, upriličilo je program koji će biti realiziran od petka 26. jula do nedjelje 4. augusta 2024. godine. I u okviru ovogodišnje Lastavice bit će realizirani vjerski, kulturni i sportski sadržaj. O tehničkim pitanjima, pripremama za realizaciju manifestacije kao i o kulturnim i sportskim sadržajima ovogodišnje Lastavice govorit će nam glavni imam, magistar Sumedin Efendija Kobilica. Počet ću sa tehničkim pripremama vezanim za Lastavicu, manifestaciju Lastavica 2024. Što se tiče tehničkih priprema, prije svega trebamo naglasiti da organizacioni odbor manifestacije Lastavica 2024. godine na čelu sa Muftijom Zeničkim imao je sastanak na kome su dogovoreni sami program vjersko-kulturne manifestacije Lastavica 2024. godine i također upute su date o tehničkoj pripremi za izvođenje vjersko-kulturne manifestacije Lastavica. Treba spomenuti da lokalni predstavnik ovogodišnji ispred lokalne zajednice na platovu Lastavica jeste Hasan Karalić, koji evo je posrednik između Muftijstva Zeničkog, Mešhita islamske zajednice Zenica i koji je u nekom tehničkom smislu na platovu Lastavica domaćin u tehničkim pripremama. Što se tiče tehničkih priprema, ovogodišnje plato je pripremljen za izvođenje vjersko-kulturne manifestacije, također u saradnji sa kantonalnim i gradskim vlastima pripremljen je i obnovljen je put prema platovu Lastavica i sve na platovu Lastavica je spremno za ovogodišnju manifestaciju. Što se tiče kulturnog programa, ovogodišnja Lastavica ima u ponedjeljak 29.7.2024. godine ispred Islamskog centra Sultan Ahmed razgovor o knjizi Šačira Filandri, Bošnjačka politika u 20. stoljeću sa početkom u 20.30 sati. Promotori na ovoj promociji su profesor dr. Šačir Filandra, docent dr. Seda Dedić i muftija Zenički Hafiz, profesor dr. Mevludin Efendija Dizdarević. Također sljedećeg dana u utorak 30. jula 2024. godine u saradnji sa preporodom, odnosno ispred preporoda u 20 sati i 30 minuta, bit će obilježen kulturno-umjetnički program pod nazvom Priča o Bosni i Bošnjacima. U četvrtak 1. augusta 2024. godine, također na platovu ispred Islamskog centra Sultan Ahmed Zenica, u istom terminu 20 sati i 30 minuta, bit će promocija knjige Bosna i Bošnjaci od istočnog pitanja do genocida autora profesora dr. Enesa Durmiševića. O knjizi osim autora govorit će profesor dr. Dževad Drino i muftija Zenički Hafiz profesor dr. Mevludin Efendija Dizdarević. U subotu uoči dakle centralne manifestacije Lastavica bit će upriličena planinarska tura na Lastavicu pod nazvom Lastavicu pohode. Ova planinarska tura je, da kažemo, već tradicija koju Muftijstvo Zeničko stavlja u svoj program obilježavanja Lastavice, ali ove godine će biti malo proširena tura, tako da ćemo ove godine imati dvije, da kažemo, mogućnosti, dva izbora. Lagana planinarska tura koja podrazumijeva
odlazak sa Postojna preko Markovog kamena do platoa Lastavci i ova srednje zahtjevna tura koja podrazumijeva od platoa Lastavci do Tvrtkovca i nazad do Radinovića gdje će biti pozicionirani autobus. Planinarska tura počinje, odnosno planirana je u 8 sati i svi oni koji su zainteresovani mogu da se prijavi na planinarsku turu. Ono što želimo izdvojiti kao, kazao bih, ovogodišnju inovaciju i nešto što do sada nije bilo, jeste kamp mreže mladih na Lastavici. Mreža mladih Medžlisa islamske zajednice Zemca, 100 mladih, 50 mladića i 50 djevojaka će, ako Bog da, biti učesnici u aktivnostima u subotu i nedjelju što se tiče vjersko-kulturne manifestacije Lastavca. Oni će također biti učesnici ove ture koja će biti obilježena od Postojna prema Tvrtkovcu, a njihov kamp će biti pozicioniran na platovu Lastavice i dakle, mreža mladih će toga dana imati određene edukativne, vjerske, rekreativne, sportske sadržaje. Osim toga, kako rekao, pratit će aktivnosti vezane za vjerski program, a njihovo druženje će biti upriličeno u subotu 3. augusta posle jacije namaza, kada će uz određenu logorsku vatru imati priliku da se druži zajedno sa izvođačima, poznatim izvođačima Ilahija i Kasida, Arminom Muzaferijom i Mustafom Isakovićem. Kamp će biti dvodnevni u subotu i nedjelju. U nedjelju, nakon što se obavi centralni program na Lastavci, kamp mreže mladih će se smatrati završenim i bit će pristupljeno njihovim slobodnim individualnim aktivnostima i naravno bit će na raspolaganju da pomognu u samom završetku manifestacije Lastavca. Također, ono što je već tradicija jeste da u nedjelju 4. augusta 2024. godine ćemo imati upriličene sportske sadržaje koji i ove godine će biti obilježeni na platovu Lastavca. Sportski sadržaj će se odnositi na malo nogometno takmičenje, zatim takmičenje u svim drugim aktivnostima i ovogodišnja kulturni sadržaj Lastavci 2024 su navedeni. Zahvaljujem se na pozornosti i evo. Prezentaciji govorit će predsjednik organizacijskog odbora Muftija Zeniški, koji pozivam da nakon svog obraćanja zvanično proglasi otvorenom ovogodišnju manifestaciju Lastavice. Zahvaljujem. Bismillah, alhamdulillah, rasulullah, dame i gospodo, braćo i sestre, assalamu alaikum i dobro nam došli na ovu press konferenciju koja je praktično prva zvanična javna aktivnost koja se tiče organizacije ovogodišnje Lastavice i na neki način javno, široj javnosti obznanjujemo sve ono što smo pripremili za ovu godišnju Lastavicu. Dozvolite mi da se zaista vama, novinarima, svih medijskih kuća koje su danas ovdje prisutne, zahvalim na tome što pratite i ovu preskonferenciju, što pratite i sve naše aktivnosti. Mi smo vam na tome jako zahvalni i mislim da u tom smislu radite vrlo vrijedan, vrlo značajan, vrlo koristan posao, ne samo za islamsku zajednicu, nego što javnost u cjelini. Kada su u pitanju vjerske aktivnosti, vjerski program koji je nama naravno sadržinski najvažniji, mi smo se fokusirali na nekoliko tačaka, a pored naravno hudbe koje će održati glavni imam, dakle u jednom od džemata, u stvari trenutno je, danas će biti to u džematu Radinovići, koja je također dio ovog vjerskog programa, mi smo opredijelili se da vrlo značajan fokus smo stavili na večer Kur'ana koja se održava u Vraničkoj tvrđavi, a koja će biti u petak 22. augusta. Tada će biti večer Kur'ana u Vraničkoj tvrđavi i taj je naime program nekako zbog spoja historijskog ambijenta Vranduške tvrđave, gdje se stoljećima branila Bosna i Bošnjaci i Kur'ana koji predstavlja
identitarnu osnovu bosansko-hercegovačkog muslimanskog identiteta, dakle na neki način taj nam je spoj izuzetno važan i taj nam je događaj od, rekli bismo, posebno bitan. Naravno svake godine tu su učači Kur'ana, ove godine pored svih naših iz učača Kur'ana sjajnih iz muftisa Zenčkog, tu je i zvijezda učača Kur'ana Bosne i Hercegovine, da tako kažem, Balkana, čak Hafiz, Kurra Hafiz Aziz Alili, a centralnu besjedu održat će glavni imam Međlisa Islamske zajednice Sarajevo, dr. Abdul Gafar Efendija Velić. Također, vrlo važan događaj nam je noć uoči same Lastavice, gdje se u tom jednom prelijepom noćnom ambijentu održava također program koji će održati dakle imami Međlisa Kakan, te sa glavnim imamom, magistrom Zakir Efendijom Ljubavićom, sa naravno uz pomoć naših zeničkih imama. I taj program je također na neki način važan, lijep, dakle uvijek nam se je pokazao jako veliku uspješnost zbog činjenice da se dešava pod vedrim nebom, pod prekrivačem od zvijezda i na neki način povezujemo se sa prirodom, povezujemo se sa tim prelijepim ambijentom Lastavice. Naravno, centralni događaj naše ovogodišnje Lastavice, kao i svake druge, jeste sami događaj koji će se dešavati na platovu, kada hiljade ljudi dođu na Lastavičku poljanu, kada na neki način družimo se, sarađujemo, boravimo taj dan, noć i taj dan zajedno. I dakle, taj događaj će biti, ako bude inšallah, centralni događaj u nedjelju, a besjedu, glavnu besjedu će održati naravno direktor uprave za vjerske poslove, najvažnije uprave islamske zajednice, Hafiz dr. Mensur Efendija Malkić. Najvažniji centralni događaj je u stvari dova, Lastavička dova koju učimo svake godine, jer ako je ovo dovište, dova je najvažnija, a jeste. I u dovi učimo dragome Bogu ono što nas tišti, dovom se obraćamo dragom Bogu za ono što nam je važno i bitno. Ove godine ćemo dobiti Allahu Đelešanu, naravno, ne samo za naš uspjeh u privatnom životu, dakle uspjeh za sjetvu, za kišu, za sve ono što čini naše živote sretnim i zadovoljnim. Dakle, pored toga, dobit ćemo Allahu Đelešanu i za našu državu. Rekli bismo da će ove godine to biti naš centralni fokus, jer čini mi se i čini nam se da je osnaživanje naše ideje državnosti Bosne i Hercegovine i naše povezanosti sa ovom državom centralna ideja Lastavice. Jer vidite, u korpusu, ili ono što se zove u tumačenju islama, dakle bosanski islam ili tumačenje islama u Bosni i Hercegovini, dakle dovišta predstavljaju poseban kuriozitet bosansko-hercegovačkog islama i tumačenja i življenja islama u Bosni i Hercegovini, a od svih tih dovišta koja se dešavaju širom Bosne i Hercegovine, naravno gdje je na neki način najznačajnija Lastavica, najznačajnija Ajvatovica u nekom smislu, ali najvažnija u jednom drugom historijskom značenju je Lastavica, jer Lastavica ima i podrazumijeva historijski kontinuitet, dakle, bosansko-hercegovačkog prostora, dakle, kontinuitet življenja, kontinuitet tradicije sa, dakle, življenja na ovim prostorima od Bogumilske Bosne do, evo, savremene Bosne i Hercegovine. Jer vi znate i ono što jeste kuriozum ili osobenost ovog dovišta, da je u to doba, dakle, bila su zborišta, a zborišta su prerasla u savremeno dovište i okupljalište koje trenutno danas imamo. Stoga, naravno, mi želimo da kroz poruku Lastavice ispričamo priču o povezanosti od našeg naroda sa bosansko-hercegovačkim tlom, da napravimo poveznicu našeg naroda sa državom Bosnom i Hercegovinom i ispričamo priču o tome da bez države Bosne i Hercegovine bez države Bosne i Hercegovine kao pravnog okvira teško će biti opstanak i naroda ovdje u Bosni i Hercegovini, osobito Bošnjaka. Stoga, naravno, želimo kroz Lastavičku priču, dobu Lastavičke priče, ispričati i priču o tom segmentu našeg postojanja, našeg egzistencijalnog bivstvovanja. Još jednom vam se zaista zahvaljujem na svemu ovome što radite. Molim dragog Boga da vas u privatnom i profesionalnom životu da vam dadne svaki uspjeh i sreću. A evo, otvoren smo.
koji su pomogli organizaciju Lastavice 2024, a to su Zeničko-Dobojski kanton, grad Zenica, općina Kakanj, BA Telekom direkcija Zenica, BZK preporu Zenica, Almi Zenica, Almi Transport Zenica, Bistur Zenica, Has Komerc Zenica, Boki Promet Zenica, javno preduzeće Vodovod i kanalizacija Zenica i Kazneno-popravni zavod Zenica. Dami i gospodo, muftija vas je već pozvao i dao mogućnost na postavljanje pitanja. Ja evo